Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vijesti u 6 u naslovima dana izdvajamo. Maske na otvorenom neće biti obavezne gdje je moguće odstojanje od 2 metra. Odobren je izvoz 40.000 tona kontaminiranog zemljišta iz brodogradilišta. Razvojem i izgradnjom naselja oko hotela Capri u Igalu javila se potreba za osvjetljavanjem tog dijela opštine. Bućari Vala i Meljina ostvarili pobjede u drugom kolu prvenstva Crne Gore. Sutra malo dumjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. U skladu sa povoljnom epidemiološkom situacijom, Ministarstvo zdravlja donijelo je naredbu kojom se od subote 22. maja ukida mjera nošenja maske na otvorenom tamo gdje je moguće obezbijediti 2 metra, saopšteno je na konferenciji za medije. Nošenje zaštitnih maski ostaje obavezno u zatvorenom i u redovima ispred institucija. Sve ostale propisane epidemiološke mjere ostaju na snazi. Da smo u iščekivanju usvajanja izmjena i dopuna zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ukoliko izmjene budu usvojene, a mi očekujemo da hoće, kažnjavaće se nenošenje maski prilikom čekanja u redovima ispred institucija kao što su banke, pošte i sl. Znači na mjestima gdje postoji povećan epidemiološki rizik usled povećanog okupljanja građana. Također, zbog pojedinih naslova u medijima, naglašavamo da su uslovi ulaska stranih državljana u Crnu Goru isti, odnosno nisu se promijenili, pa podsjećam da samo državljani susjednih zemalja, i to Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Albanije, Kosova, kao i Rusije, Ukrajine i Bjelorusije, u Crnu Goru ulaze bez, znači, uslova, odnosno obaveze PCR testiranja, postojanja podatak o imunizaciji ili o preležanom dokaza o preležanoj bolesti. Epidemijska kriva ukazuje da je stopa oboljevanja u Crnoj Gori najniža od jula prošle godine, kada je počeo drugi talas pandemije. Prosječan broj novoregistrovanih osoba pozitivnih na SARS-CoV-2 u posljednjoj nedelji je bio 76 i bilježi se konstantan pad od marta mjeseca. Od prosječnog broja testiranih osoba, koji je u posljednjoj nedelji bio 1302, pozitivnih rezultata na SARS-CoV-2 je bilo u 5,83% slučajeva. Kumulativna incidencija na 100.000 stanovnika za cijelu teritoriju Crne Gore je sada na 173,79. To je najmanja vrijednost ovog indikatora od kako se javnost obavještava, to je od septembra mjeseca 2020. godine. Najpovoljnija epidemiološka situacija je u južnom regionu, dok Crna Gora bilježi bolju situaciju u odnosu na 17 zemalja Evropske unije, dodao je Galić. U Crnoj Gori imunizacija teče po planu i do sada je aplicirano preko 150.000 doza vakcina. Direktor interne klinike u Kliničkom centru Crne Gore, Đorđe Krnjević, istakao je da je u posljednje 3 nedelje značajno manje hospitalizovanih pacijenata i da je trenutno zauzeto manje od 25% kapaciteta najveće zdravstvene ustanove u Crnoj Gori. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa, su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 1518 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 67 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg-Novom je registrovano 2 novooboljelih, te u našem gradu trenutno inficirano 36 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu su prijavljena 3 smrtna ishoda povezana sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice, Bara i Bijelog Polja. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 1569. Prijavljen je oporavak kod 114 pacijenata.
Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 1193. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 99.098. Stručni štab i najveći dio igrača crnogorske vaterpolo reprezentacije vakcinisan je prvom dozom vakcine protiv koronavirusa u Domu zdravlja u Kotoru, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Selektor reprezentacije zahvalio se na saradnji Institutu za javno zdravlje. Ja kažem, onaj dosta kratkom roku su da zahvalim Domu zdravlja Kotor, jer su ovo uspio organizovati da svi u isto vrijeme primimo u prvu dozu vakcine. Znamo da nemamo puno vremena s obzirom na obaveze koje nas čekaju već od polovine juna i tako smo stvarno izašli u susret. I eto, da poručim svim građanima da ovo, mislim, treba svi da uradimo i da se što prije zaštitimo i da nastavimo sa normalnim životom. Vakcinacija će timu omogućiti da pripreme za olimpijske igre sprovedu na što normalniji način. Ovom prilikom pozvao bih sve građane Crne Gore da se prijave na neke od vakcinalnih punktova širom Crne Gore i prime vakcinu. To je jedini način da spasimo ljudske živote i našu svakodnevnicu vratimo na što moguće normalni način. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pokazala je da se odgovorno ponaša i da vjeruje kako medicinskom timu, tako i medicini uopšte. I mi svi želimo da budemo zdravi i da na ove olimpijske igre smanjimo rizik od postojanja bilo kakvog, da kažem, rizika vezano za oboljevanje od COVID infekcije. Samim tim eliminacije na olimpijskim igrama rešili smo da se većina nas vakciniše. Tako da se ponašamo društveno odgovorno, zamolio bi i sve ostale, naravno, građane Crne Gore da pođemo istim putem, jer to je jedino ispravno trenutno. Rukovodstvo Kotorskog doma zdravlja pohvalilo je učešće reprezentacije u kampanji za masovnu imunizaciju. Također bih napomenuo i naznačio izuzetno dobre rezultate koji su sprovedeni u našem gradu od početka vakcinacije, kako masovne, tako i od onog prvog dijela krajem februara. U našem gradu je do sada vakcinisano preko 6200 građana, što je približno nekih 34% od punoljetne populacije. Također je vakcinisano 2200 naših sugrađanina, što predstavlja nekih 12%. Kumborović je pozvao građane Kotora kao i sve stanovnike Crne Gore da ne oklijevaju, da se vakcinišu i iskoriste povoljnu epidemiološku situaciju i dostupnost vakcina. Revakcinacija Sinopharm vakcinom bit će obavljena na punktovima u staroj fazi Instituta Igalo od 8 do 20 sati, obavještavaju iz Herceg-novskog doma zdravlja. Kako bi izbjegli nepotrebne gužve, iz ove zdravstvene ustanove mole građane koji treba da se revakcinišu od danas do 28. maja da dolaze tokom čitavog dana, a ne samo u popodnevnim satima iako imaju zakazane termine. Agencija za zaštitu životne sredine izdala je dozvolu za izvoz 40.000 tona kontaminiranog zemljišta iz brodogradilišta Bijela. Riječ je o drugoj vrsti otpada koja treba da se izveze sa ove lokacije. Španske vlasti su prošle nedelje izdale dozvolu za uvoz kontaminiranog zemljišta. Na osnovu toga izvođač radova, kompanija Valgo, je već rezervisao brod i očekuju da će on uploviti u brodogradilište u Bijeloj krajem naredne nedelje. Brod bi trebalo da isplovi krajem maja ili početkom juna, a sve će zavisiti od vremenskih uslova, potvrdila je za radio televiziju Herceg Novi projekat menadžerka u agenciji Almina Bućan. Podsjećamo, za Grit je dozvola obezbjeđena ranije i već je jedan kontingent tog otpada izvezen. Brod sa Gritom je početkom ovog mjeseca isplovio iz brodogradilišta Bijela. Sektor javne rasvjete komunalno-stambenog preduzeća kompletirao je podzemne instalacije u naselju Šištet Bare, a nakon saglasnosti CEDIS-a uslijedit će montaža 32 stuba sa 38 svjetiljki. Razvojem i izgradnjom naselja oko hotela Capri u Igalu javila se potreba za osvjetljavanjem tog dijela opštine.
Najveća zona koja je u ovom trenutku planirana i za koju je podzemni razvod kompletno završen, stigli su i stubovi i očekujemo montažu, to je zona naselja Šištet Bare, odnosno zona oko hotela Kapri. Tamo smo uradili jedno veliki sistem javne rasvete, 32 stubna mesta sa 38 svetiljki, čeka se saglasnost CEDIS-a za priključenje i montažu novog upravljačkog ormara, to je kompletno novi sistem javne rasvete. Uskoro će uslijediti montaža stubova u Trebinjskoj ulici kao i ulici Svetozara Živojinovića. Radi se rekonstrukcija javne rasvete paralelno sa izgradnjom parkinga u neposrednoj blizini crkve, tako da će tu slediti. Imamo u Trebinskoj ulici isto završen žičani razvod i tu su stigli stubovi, montaža stubova se očekuje. Naselje Novo mesto i dečijeg igrališta takođe je završen grubi građevinski radovi. U ovom preduzeću čekaju saglasnost CEDIS-a kako bi uskoro osvjetlili jedinu dionicu magistrale bez javne rasvjete u Hercegnovskoj opštini. A to je od Sutorine do Debelog brega, gde su lampe također stigle i tu moramo da izvršimo montažu nove rasvjete i zato čekamo saglasnost CEDIS-a također za formiranje novog priključnog ormara. Iz komunalno-stambenog preduzeća potvrđeno je da će uoči 21. maja biti osvjetljena ulica Save Kovačevića. Poslušajte i ostale vijesti. Povodom predstojećeg državnog praznika Dana nezavisnosti Crne Gore, neradni dani su petak 21. maj i subota 22. maj, saopšteno je iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Državni organi, lokalne samouprave, javne ustanove i preduzeće i drugi subjekti koji obavljaju djelatnosti od javnog interesa dužni su da u praznične dane obezbijede obavljanje poslova čim bi prekidom mogle nastupiti štetne posljedice po građane ili državu, navedeno je u saopštenju Ministarstva ekonomskog razvoja. Povodom predstojećeg državnog praznika Dana nezavisnosti Crne Gore iz parking servisa Herceg Novi obavještavaju da neće vršiti naplatu parkiranja na opštim i posebnim parkiralištima u petak 21. i subotu 22. maja. Nedjeljom inače ne naplaćuju parkiranje u gradu. Raspodjela turističkih vaučera za zdravstvene i prosvjetne radnike počela je za oko 25.000 zaposlenih u ovim sektorima. Putem SMS poruke bit će obavješteni na koji način mogu iskoristiti svoj turistički vaučer u iznosu od 200 eura, saopšteno je iz Ministarstva ekonomskog razvoja. SMS poruka sadrži instrukcije sa linkom preko kojeg zdravstveni i prosvjetni radnici mogu da se uloguju na platformu, odnosno website, i dobiju sve neophodne informacije. Uslov da bude na listi sa koje prosvjetni i zdravstveni radnici mogu izabrati smještaj gdje žele da provedu svoj odmor steklo je 415 vlasnika privatnog smještaja. Hercegnovska gradska muzika i mažoretke nastupit će povodom Dana nezavisnosti na Cetinju, a defileom u našem gradu u subotu započeće niz programa povodom 135 godina postojanja i rada ovog ansambla. Hercegnovske mažoretke i gradska muzika biće dio kulturno-zabavnog programa koji će povodom 21. maja biti održan na Cetinju. Imaćemo defile od spomenika Vili Cetinskoj do dvora kralja Nikole od 9 sati ujutro. Praktično sa nama i sa našim defileom počinje i startuje taj kulturno-umetnički program koji će biti ispunjen sutrašnji dan na Cetinju. Defile u Hercegnovom 22. maja prvi je u nizu nastupa povodom 135 godina postojanja gradskog orkestra i 50 godina od osnivanja sekcije mažoretki. Upravo na taj dan, 22. maja 1945. godine, davne je našem društvu, gradskoj muzici i Herceg Novi, pristupio Mato Vučetić. Nama izuzetno važna i značajna ličnost, čovek koji je u instituciju utkao celog sebe, bio
njen član i rukovodilac i muzičar i na brojne načine, na mnogobrojne načine značajan, više od 50 godina. Brojnim nastupima tokom narednih mjeseci gradska muzika i mažoretke obilježit će godinu značajnih jubileja ovog društva. Opštinsko takmičenje recitatora bit će organizovano u osnovnoj školi Ilija Kišić, koja je već treću godinu domaćin ove manifestacije. Susret recitatora održat će se 24. maja sa početkom u 16 časova. Najbolji recitatori hercegnovskih osnovnih škola uskoro će odmjeriti snage u izražajnom recitovanju. Domaćin finalnog takmičenja bit će osnovna škola Ilija Kišić. Proglasili smo tri najbolja, da kažem, kandidata ili buduća recitatora i zapravo sada iz četiri osnovne škole po tri takmičara će odmjeriti snage 24. maja u 16 časova ovdje u našoj školi. Tročlani žiri će procjenjivati i vrednovati stavke budućih recitatora, tako da kažem da je to zaista jedna odlična manifestacija koja traje. Pokrovitelj takmičenja mladih talentovanih recitatora je opština Herceg Novi. Državno takmičenje u recitovanju ove godine će izostati, ali to nije osujetilo osnovne škole u našem gradu da tradiciju nastave. Više o aktivnostima osnovne škole Ilije Kišić, ali i drugim pričama iz oblasti obrazovanja, pogledajte u emisiji TV Učionica. Bućari Vala i Meljina ostvarili su pobjede u drugom kolu prvenstva Crne Gore. Već za vikend igra se treće kolo, a derbi u Tivtu gdje Palma dočekuje Meljine. Odigrani su susreti drugog kola prve Crnogorske bućarske ligi. Ekipa Meljina ostvarila je pobjedu protiv Vrmca rezultatom 13:10, dok je Val bio ubjedljiv, slavio je protiv Kalimanjca rezultatom 21:2. Nakon dva kola Meljine su na vrhu tabele sa dvije pobjede i u narednom kolu gostuju Palmi iz Tivta, koje je pored Meljina najviše prikazalo u dosadašnjem dijelu šampionata. U narednom kolu Bućari Vala dočekuju Majine iz Budve. Vaterpolista Jadrana i reprezentativac Crne Gore Đuro Radović u narednoj sezoni nosit će kapicu grčkog Olimpijakosa. Šampion Grčke pravi ekipu za velike domete, a u Atinu dolaze Filip Filipović iz Solnoka, Andre Bušlje iz Juga i golman Marko Bijač iz Prorek. Đuro Radović će se ovih dana priključiti reprezentaciji Crne Gore, koja se u Herceg Novom priprema za olimpijske igre u Tokiju. Jedriličarski klub Delfin iz Tivta domaćin je najvećeg takmičenja u istoriji jedrenja u Crnoj Gori. U saradnji sa Evropskom Ilka Federacijom i kompanijom Luštica Bay, pod pokroviteljstvom opštine Tivat, Jedriličarski klub Delfin će organizovati otvoreno prvenstvo Evrope do 21. godine. Okupit će oko 130 takmičara iz skoro cijele Evrope, oko 28 ili 29 nacija, to je za sad podatak prema entry list, još ta lista nije konačna, očekujemo između 140 i 150 takmičara da bude na akvatoriju Luštica Bay i nadam se da će to izgledati zaista fenomenalna slika, ne samo u sportskom smislu, nego i turističkom. Na ovom takmičenju Crna Gora ima svog predstavnika, Iliju Markovića, člana jedriličarskog kluba Delfin iz Tivta. Ne bi ništa da obećavam, ali vjerujem da Ilija može odjedriti tu regatu top 10. Ako budu uslovi koji nama odgovaraju, ja se nadam i nekoj od medalja. Predsjednik Jedriličarskog saveza Crne Gore Predrag Vukčević pozvao je predstavnike medija da isprate ovu najznačajniju sportsku manifestaciju u ovoj godini. Ranije nisu imali priliku dovoljno novinari da se upoznaju i mediji sa našim sportom, da posjete ovakva prvenstva u inostranstvu zbog nedostatka sredstava. Evo sad imaju, hvala Bogu, tu u sred Crne Gore, nije im daleko da dođu ovdje na Lušticu Bay i da isprate svih ovih 9 dana sve što se bude dešavalo ovdje i da vide koje je to značaj ovakva prvenstva i značaj našeg sporta za cijelu zajednicu.
Prvenstvo Evrope u jedrenju držat će se u Uvali Trašće na Luštici od 9. do 16. juna. Sutra malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar u jutarnjim i prijepodnevnim satima još ponegdje umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 14, najviša dnevna od 14 do 25 stepeni. Pogledajte kako će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. Maske na otvorenom neće biti obavezne gdje je moguće odstojanje od 2 metra. Odobren je izvoz 40.000 tona kontaminiranog zemljišta iz brodogradilišta. Razvojem i izgradnjom naselja oko hotela Capri u Igalu javila se potreba za osvjetljavanjem tog dijela opštine. Bućari Vala i Meljine ostvarili pobjede u drugom kolu prvenstva Crne Gore. Sutra malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova možete pogledati emisiju TV Učionica. Hvala vam na pažnji i doviđenja.